Elementi dobre ekonomije su: prvo, smanjite gubitke. Drugo, smanjite gubitke. I treće, smanjite gubitke. Ako možete da slijedite ova tri pravila, tada ćete imati priliku. Moje ime je Danijela Lasica, vi gledate Forbes magazin. Ekonomista i profesor Miodrag Zec za Forbes magazin govori o ekonomijama zemalja bivše Jugoslavije i evropskoj budućnosti regiona. Raste broj žena koje se nalaze na odlučujućim pozicijama u crnogorskim kompanijama ili su njihove vlasnice. Američki milijarderi ne štede novac za kampanju Donalda Trumpa. U današnjem izdanju Forbes magazina donosimo razgovor sa jednim od najboljih ekonomista na prostorima bivše Jugoslavije, profesorom Miodragom Zecom. Zec je redovni univerzitetski profesor u penziji. Javni nastupi profesora Zeca obilježili su medijsku sliku Srbije u post-Miloševićevo doba. Nerijetko turobne prognoze i komplikovana ekonomska znanja profesor Zec uspješno predstavlja na duhovit i prijemčiv način. Svojom harizmom pozicionirao se kao omiljeni gost i sagovornik brojnih uticajnih televizijskih i radioemisija, kao i novinskih članaka, stekavši širu popularnost u javnosti uprkos tome što je dosljedni kritičar svakog dosadašnjeg režima. Kakva je sudbina ekonomija na Balkanu? Objektivno ne znam šta vam kažem. Sve ove ekonomije su relativno male i one se završavaju kao ekonomije usluga. A usluge ne daju šanse za inovacije, za prodor. Bogatstvo se kreira inovacijama, kreira se industrijom, modernom tehnologijom, tako da je sve ovo premali prostor i mi se svi vrtimo oko prodaje resursa. E sad vas, Crnogorce, je zapao lijep komad, dok ga još nisu propastili resursa, koji je najbrže rastući resurs, to je turizam. Vama se posrećilo u ovoj generaciji što je prostor koji ima Crna Gora, koji jeste blagosloven lepotama, što je sad dospio u fokus da je to roba. I vi sada prodajete dve stvari. Prodajete sunce i more. Ali dosta to radite haotično, tako da ova urbanizacija će mnoge ljude ostaviti bez pogleda na more, a i Boga mi bez sunca. Ovdje si jedni drugima penju na glavu. Što mislim o tome treba razmisliti? Jer je to je devastacija ipak jednog ograničenog resursa. Za razliku od vas, Srbija stalno se vrti u krug. Čas na istok, čas na zapad, čas na sever, jug. To je tragedija Srbije koja također o sebi misli mnogo dobro što drugi ne misle o njoj uopšte. E sad, Hrvati imaju situaciju sličnu kao vi, ali prosto njima će se desiti ono što nisu očekivali, jer je ekonomija da sve ima svoju cenu, svoju dobit i svoj trošak. I sad ti ulaziš u jednu aglomeraciju gdje imaš prenošenje nadležnosti. Evropa, da bi opstala, ona mora biti neka vrsta federalne države, a ne dogovorna federacija. Slovenci i Hrvati su se izveštili u dogovornoj državi kakva je bila stara Jugoslavija, da se juriša na neke fondove. I to je okej. Ali ovdje još obično građaninu nije jasno kako to i odakle ti evropski fondovi. I kako to da neko ima investicije, a mi baš nemamo. I tako dalje. Dakle, ta pitanja će se pojaviti. Ništa ne može da, ništa što kažu nema bez nekog troška. A to se Evropa ovdje se doživljava kao neka zajednička kasa gdje mi možemo nešto da uzmemo. Takva je bila Jugoslavija, svi su nastavili da uzmu, niko nije teo da daje, na kraju je to propalo. Da li Evropska unija ima alternativu? Sad ti kad pogledaš kreiranje bogatstva uopšte, evropska bogatstva su stara bogatstva i tradicionalna bogatstva. U Evropi je jedan najbogatiji ljudi na svijetu je ovaj Armani, kako se zove, ovaj Louis Vuitton. Što je. Znači, on ima tašne, ima šampanjac, ima luksus. Ali u Evropi nema ni jedne brzo rastuće kompanije koja obeležava 21. vijek. To su Google, Amazon, Facebook. Ne proizvodi se ni vrhunsko oružje koje može daleko da pogodi, ni se nove tehnologije, i Evropa ima pred sobom to pitanje. E sad,
Evropa jeste možda najljepše mjesto za život, ali izgubila je trku. Sad ove sve što dolazi, dolaze sa željom da se nešto dobije. A ne može se ništa dobiti što se prethodno nije dalo. Znači, sindrom Jugoslavije, sindrom zajedničkog kazana, gdje neko drži kutlaču i nekome daje i nekome ne daje, neće biti, ne može Evropa tako funkcionisati, a ona sada, birokrati Evrope, to radi i ona se raznožava i namnožava. Ona nema funkcionalnu upravu. Ona ima konsenzus, ona ima vrlo čitavih stvari. E u tom smislu vi u Crnoj Gori i Hrvati, prosto taj put je jasan, taj put je možda i najbolji mogući. On neće biti popločan toliko cvećem koliko se očekuje, ali objektivno ja mislim da drugoga izlaza nema. Da li male zemlje imaju šanse? Pa imaju šanse ako obezbedi racionalno korištenje postojećih resursa. To je more, to je sunce, to su planine, toga još ima. Pa to i naroda još nešto ima, ali naroda je sve manje. I u tom smislu treba promišljati kad bi ja, što kažu, žive ovdje. Ja često boravim u Crnoj Gori i volim Crnu Goru. I mislim da je ona blagoslovena, ali objektivno vidim da se ti resursi devastiraju. Postoji li čarobni štapić za naše probleme? Mi očekujemo Mesiju, samo nismo napisali Stari i Novi Zavet. Jevreji su specijalan narod, oni su smislili priču o Mesiji, ali oni ga još uvijek čekaju. Ali oni čekaju nekog Mesiju koji je još uvijek imaginaran, a mi, nažalost, sve naše političke vođe pretvaramo u Mesije, dižemo ga u hramu, na najvišu tačku, a onda moramo ga bacati od ozgo sa sprata. Šta mislite o programu Evropa sad 2? Nisam detaljno upoznao s onim što radi Spajić. To je, isti je kazan i porezi i doprinosi, tako da on može da to premosti. Ali da će se moći ovdje finansirati penzioni sistem na bazi doprinosa neće moći. Na bazi individualne odluke neće se moći to uraditi, to se ne može nigdje uraditi. Ti imaš liberalni američki sistem koji također je funkcionalan. Znači, šta ovdje ne može da se uradi? Vi ne možete u ovako maloj zemlji, a uopšte u Evropi, da napravite nešto što se zove portfolio. Da vi svoju imovinu i dohotke uravnotežite u jedan paket koji će obezbediti tri cilja. Jedan je da imaš sigurnost, drugi je da imaš prinos, treći da imaš likvidnost. Ovdje nema načina da se napravi ravnoteža između te tri oblika svojine, između nepokretnosti, između hartija od vrednosti, između depozita. Ovdje smo mi pristojimo jednoj pogubnoj politici da je sve bolje nego imati gotov novac. To je potpuno suprotno ekonomskoj logici. Svojina koja ima likvidnost, to je gotov novac, ona mora imati svoju cenu. Ljudi očekuju da depozit je nula, a kredit je 30%. I da je rentabilnije imati kamen, da imati tri kuće nego hartije od vrijednosti. Nekretnine ili gotov novac? Ekonomija je tok. Tok je ekonomija. Nema jezera koji ne može presušiti, a pogotovo kad imaš ovo bilansiranje. I sad su svi navali da prave po jedan, dva ili pet stanova, ko da je cigla sigurnija od depozita. U nama fali ta ravnoteža između hartija od vrijednosti koje imaju prinos i koje imaju sigurnost. Nama fali nešto što je bilo hiljadama godina. Da je prihod od imovine 6-8%. Toliki je bio u starom Rimu. Bilo da je imovina u novcu ili je u zgradi. A mi očekujemo da će zgrade ići gore, a da će novac ići dole. A šta kad narod ode? Ja ne mogu da shvatim ovaj ko narod navodi da zida. Ja lično imam kuću, lično naslijeđenu kuću, 7 spavaćih soba u Republici Srpskoj, čija je cena nula, a troškovi veliki. Jer se narod iselio i nema narod. Što ne bi... Pa kad je Teba opustila, kad Troje nema, što bi bilo Kotora? Razumijete? Kad nema čitavog niza onoga što simboliše celu civilizaciju,
Prema tome je to zidanje, besmislene kuće, to devastacija toga i tako dalje. To je samo pokazatelj da nije sistem napravljen da ja kao pojedinac optimizujem svoju imovinu. Koliko u kući, koliko u akcijama Telekoma, koji nemaju, ni Crnogorci, ni Srbi, koliko u depozitu i da to bude ravnoteža, pa onda preduzeće, čime treba da se bavi i šta treba, desće se ko sa komunizmom. Ima Radoje Gadakić iz zgrade i opremu, ali nema proizvodi, propoje. E, to će se desiti. Znači, o tome niko ne razmišlja da postoji ravnoteža između raznih oblika imovine i da je suština između imovine i dohotka fiksirana na prihvatljiv način. O tome se ne razmišlja i zato svaka vlast i u Crnu Goru, i u Srbiju, i u Hrvatsku ima svoje bogataše i ima svoje robijaše. Dok u Crnoj Gori žene čine približno 43% zaposlenog stanovništva, zauzimaju ipak samo 20% rukovodećih pozicija. Ova razlika naglašava potrebu za kontinuiranim naporima da se smanji rodni jaz u liderstvu i preduzetništvu. Kako bi kao društvo zaista napredovali na tom polju, ključno je da iskoristimo puni spektar ljudskog kapitala, a nije da ga nemamo. Učešće kompanija na čijem se čelu nalaze žene ili su one vlasnice u ukupnom broju preduzeća u Crnoj Gori tokom prošle godine povećano je za više od 20% u odnosu na godinu ranije. Obzirom da je rast značajno veći od rasta ukupnog broja preduzeća ove godine, prvi put od kako pratimo imat ćemo rast učešća ženskih preduzeća u ukupnom broju preduzeća. Druga značajna informacija koju mogu podijeliti je da se među novim ženskim preduzećima značajan broj odnosi na strane državljanke. Nažalost, ovaj dio nismo mogli preciznije analizirati obzirom da podatak o zemlji porijekla žena koje su osnovala ili vode ova preduzeća nisu javni. Ipak, smatramo da je korisno ukazati na tu činjenicu koja bi donosiocima odluka mogla biti važna pri kreiranju politika u ovoj oblasti. Bez obzira na rast, još uvijek je rano izvući zaključak da je on stabilan i da je rezultat sistemske podrške ženskom preduzetništvu u Crnoj Gori. Ono na čemu svi moramo insistirati jeste da se potencijali koji žensko preduzetništvo osobom nosi moraju iskoristiti i na taj način omogućiti da se stvaraju nova radna mjesta, inovacije i snaži cjelokupna crnogorska ekonomija. Žensko preduzetništvo je, kao što je Ljiljana već rekla, najbrže rastuća kategorija u poslovnom svijetu, u svim zemljama, bez obzira na stepen razvoja ekonomije tih zemalja. Što znači da osnaživanjem ženskog preduzetništva i u našoj ekonomiji dajemo novi zamah razvoju naše ekonomije. Jasno je da razvoj i napredak u biznisu, kao i u bilo kojoj drugoj oblasti, nisu mogući bez korišćenja punog potencijala svih ljudskih resursa. U UNDP-u posvećenost dostizanju rodne ravnopravnosti više je od slavljenja dostignuća. Aktivno radimo na uklanjanju barijera sa kojima se žene suočavaju u digitalnim i STEM oblastima kroz kreiranje regionalnih mreža, mentorstvo i promociju pristupa resursima. Obezbjeđivanje jednakih prilika za žene u ovim oblastima od ključnog je značaja za pokretanje inovacija i ekonomskog napretka. Zaključak svih onih koji se bave ovom tematikom je da se moraju prepoznati i ukloniti barijere, zatim definisati politika i strategija, ali da je na kraju cijele priče ključna saradnja javnog i privatnog sektora. Do američkih izbora ostalo je nešto više od mjesec. Do sada ste u raznim informativnim emisijama mogli da čujete mnogo toga o republikanskom kandidatu Donaldu Trumpu. Znate kakvi su njegovi politički stavovi kada je riječ o ratu u Gazi ili Ukrajini, šta misli o migrantima ili pravu na abortus. Ali da li znate ko su ljudi u Americi koji podržavaju njegovu kampanju, koji su do sada u Trumpovu kampanju uložili 162 miliona dolara? Neki od najbogatijih ljudi u Americi podržavaju kampanju Donalda Trumpa za povratak u Bijelu kuću. 26 milijardera među njegovim donatorima, čije ukupno bogatstvo iznosi 143 milijarde dolara, uložilo je do sada 162 miliona dolara u ovu kampanju. Mnogi od najbogatijih pojedinaca u zemlji, uključujući osnivače i izvršne direktore nekih od najvećih američkih preduzeća, podržavaju Trumpa. Od 26 Trumpovih najvećih donatora među milijarderima, 16 njih svoje bogatstvo crpi iz privatnih, često porodičnih korporacija sa sjedištem u SAD-u.
Lista uključuje nekoliko nasljednika, a najveće industrije među Trumpovim vrhunskim milijarderima su kazina, sektor financija i nafta i gas. Pet od ovih donatora je već doniralo više od milion dolara novo osnovanom Amerika PAC-u, odnosno novom komitetu za političku akciju koji podržava predsjedničku kandidaturu Donalda Trumpa. Radi se o fondu osnovanom u maju koji je već potrošio blizu 8 miliona dolara. Prvi na listi je Timothy Mellon, koji je za donacije Trumpu do sada izdvojio 76,5 miliona dolara. Nasljednik američkog bogatstva, koje datira više od jednog vijeka, zaradio je novac u željezničkoj industriji. Druga je Linda McMahon, supruga Vince McMahona, koja je za donacije Trumpovoj kampanji dala 16 miliona dolara. Ona i muž su izgradili World Wrestling Entertainment u milijarderski gigant. Diana Hendricks je treća na listi, koja je za donacije Trumpu opredijelila 6,3 miliona dolara. Hendricks nosi titulu najbogatije američke žene. Inače je bivša Playboy zečica, a njena kompanija za građevinski materijal ABC Supple sada ostvaruje godišnji prihod od 20 milijardi dolara. Miriam Adelson je za Trumpa uložila 5,8 miliona dolara. Po zvanju doktorka, udovica je vlasnika kazina i dugogodišnjeg republikanskog donatora Sheldona Adelsona. Rođena je u Izraelu, a sada posjeduje većinski udio u imperiji kazina Las Vegas Sands i NBA timu Dallas Mavericks. Donacije Kelsija Warrena Trumpovim grupama iznose 5,8 miliona dolara. On vodi kompaniju Energy Transfer, poznato je po kontroverznom Dakota Access Pipelineu. Warren je dao 100.000 dolara da pomogne njegovom izboru 2016. Zatim je dao više od 11 miliona dolara 2020. Ove godine je dao blizu 6 miliona dolara. Cijena je ono što plaćate, vrijednost je ono što dobijete. Da li su američki milijarderi platili dobru cijenu, tek ćemo saznati. Do tada čitajte portal forbes.vijesti.me. Prijatno!